Znači ovdje održavam tri udruženja, naša udruženjska takmičenja, koje je ujedno i kvalifikacijno takmičenje za prvenstvo Republike Srpske. 1. jula na rijeci Savi u Gračici. Danas ovdje na stazi imamo oko 30 takmičara. Imamo u selekciji U15, U20 i seniorska selekcija. Pa znači, ja da kažem, U15 to su neki pioniri, U20 omladinska selekcija, seniori to su ovi stariji takmičari. Što se tiče takmičenja, lov ribe je gram poen, znači što više grama, to više poena. Takmičenje traje 4 sata po propozicijama FIPSA i ostalih međunarodnih pravila svih. Što se tiče staze, možemo reći da slobodno ovo je jedna od najboljih staza u Republici Srpskoj a i u Bosni i Hercegovini. Znači, bogata je ribom, imamo svih vrsta ribe od kjedera, bijele ribe, evo već imamo ulova na stazi, mrene, plote, škobalja, znači ima već raznovrsno staze, djeca kjedera poprilično dosta pecaju, znači stvarno je, možemo reći, slobodno bogata riba. Ova staza ima dužine negdje oko 2000 metara, ali da kažemo za neki ozbiljniji takmičarski ribolov negdje možemo koristiti oko 1200-300 metara staza. Pa evo danas tradicionalno kao i svake godine održava se takmičenje u ribarenju. Opština Višegrad je prepoznala ovakav vid sporta i pomažemo na razne načine ribarstvo i ribolovačko udruženje u Višegradu. Dobra prezentacija naše opštine kako za turizam tako i za sve vidove prezentacije naše opštine. Han pjesak je na nadmorskoj visini 1150 metara prosječno i to je planinski kraj. Imamo te potočnu pastrmku samo i kod nas je drugačiji režim ribolova, zato dolazimo ovdje na ovaj plovak da pecamo takozvani, jer je kod nas to zabranjeno, kod nas je ovaj salmonidna voda, tako da se ovdje pojedinci uživaju na Drini. Pecali smo danas takmičenje u Višegradu građansku, pecao sam na crvića, pobjednik sam staze. Šta da kažem, prelijepo nam je bilo, vrijeme je malo smetalo, ali dobro, opet bilo je toliko.